Poštovani gledalci, dobro večer. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za sredu 28. mart. U današnjoj emisiji govorimo o temama iz oblasti privrede, kao i o temama iz oblasti zdravstva i o tome šta je sve predviđeno novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti. U galeriji Čedomir Krstić sinoć je otvorena izložba mozaika Via Diagonalis, o tome također govorimo u večerašnjoj emisiji. Radnički je danas poražen u Novom Sadu od Proletera, rezultat 5-1, to je vest koju smo dobili u toku popodneva. U Pirotu je danas održano, odnosno nastavljeno državno školsko prvenstvo u gimnastici za učenike i učenice iz Srbije i o tome govorimo u narednim minutima na početku Hronike vesti dana. Delegacija Tigra AD posetila francusku firmu Decathlon. Šta predviđa novi zakon o zdravstvenoj zaštiti? Održano predavanje o proizvodima sa geografskom oznakom porekla. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Delegacija kompanije Tigar AD, predvođena generalnim direktorom Vladimirom Ilićem, bila je u radnoj poseti francuskoj firmi Decathlon, strateškom kupcu za koga se proizvodi lovačka gumena obuća brenda Solognac. Planirana realizacija za ovog kupca je oko 3,5 miliona evra za ovu godinu, a u pregovorima je definisana nova mogućnost za realizaciju od aprila ove do aprila naredne godine od oko 5,5 miliona evra, saopšteno je iz Tigra. Prema rečima generalnog direktora Vladimira Ilića, cilj ove posete je bio definisanje novih planova za period od 2018. do 2020. godine i novog načina poslovanja. Definisano je uvođenje i razvoj u programima fabrike obuće 12 do 16 novih modela, Solognac, lovačke gumene obuće i povećanje proizvodnje za više od 50%. Decathlon ima strategiju ekspanzije na svetskom tržištu i u narednom trogodišnjem periodu planira da otvori nove prodajne objekte na tržištu SAD-a, Kanade, Australije, Meksika i u više od 15 zemalja Afrike. Povećanjem prodaje i širenjem tržišta na ovaj način, Tigru bi za naredni trogodišnji period bilo omogućeno da proizvodni kapaciteti u kontinuitetu budu upošljeniji, povećanje prihoda od izvoza za više od 30% i edukaciju zaposlenih na novim projektima. Vanredna skupština akcionara kompanije Tigra AD zakazana je za sutra u sedištu kompanije. Početak je u 12 sati u velikoj sali uprave zgrade, saopštavaju iz Tigra. Šta je sve predviđeno novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti? Jedna od mera koju će preduzeti Ministarstvo zdravlja je da se efikasnije postavljaju dijagnoze i pacijenti adekvatno leče i da domovi zdravlja budu u nadležnosti ministarstva. O novom zakonu, između ostalog, za televiziju Pirot govorio je i direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti predviđa da upravljanje domovima zdravlja sa lokalnog pređe na republički nivo. Ono što je očekivati i što je za nas zdravstvene radnike jako bitno, to je da se konačno izađe iz neke senke i da se naš posao standardizuje na jedan adekvatan, da ne kažem, evropski način. Jer ovakva situacija koju imamo u zadnjim godinama ne čini dobro zdravstvenom sistemu Srbije. Bez adekvatnih i dobro postavljenih standarda što se tiče i standarda samog rada, ali pre svega i standarda vezanih za normative, kadrovske normative koji su potrebni za određenu vrstu posla, mi ćemo i dalje lutati i tražiti svoje mesto u ovom sistemu, a na drugoj strani ćemo svakako imati nezadovoljne pacijente. Pirot je primer dobre prakse jer se već par godina izdvajaju sredstva za finansiranje stipendija deficitarnih specijalizacija. Direktor Doma zdravlja Pirot dr. Radovan Ilić istakao je da se kroz predloge koje daju zdravstvene ustanove donose zaključci za buduću regulativu zdravstvenog sistema. U Domu zdravlja u Pirotu rade se dva skrininga, a u ministarstvu najavljuju dva nova skrining programa za dijabetes i depresiju.
Ako ćemo gledati samo ginekologiju, tu se dodatno rade i dva republička skrininga za prevenciju određenih malignih bolesti. Kod žena to je karcinom dojke i karcinom grlića materice. Ako gledamo obuhvat onih žena koje su pozvane na ove skrininge, ja mogu biti nezadovoljan jer se nedovoljan broj pozvanih odaziva na ove preventivne preglede. Gradska uprava je, shvatajući ovaj problem specijalista u zdravstvenim ustanovama ovde u Pirotu, u Domu zdravlja i u bolnici, a uz svu ovu restriktivnu kadrovsku politiku koju sprovodi Ministarstvo zdravlja, izašlo u susret na taj način što je odobrilo određeni broj stipendija za specijalizacije na kojima su upućeni određeni lekari, ali po sistemu volonterskih specijalizacija. Novi set zakona najavljuju predstavnici Ministarstva zdravlja uz elektronsko zakazivanje pregleda, elektronske kartone i recepte, omogućit će znatno efikasnije funkcionisanje zdravstvenog sistema u našoj zemlji. Pirot je jedan od gradova sa pozitivnim ishodom jer se uspešno rešava kadrovski deficit, a glavni cilj je adekvatna zdravstvena zaštita građana. Ekipe veterinarske klinike Pirot ovih dana završavaju vakcinaciju pasa i mačaka. Od 1. aprila počinje vakcinacija goveda protiv nodularnog dermatita i vakcinacija protiv bolesti plavog jezika. Veterinarska klinika Pirot privatizovana je marta 2008. godine. Za period od 10 godina bilo je finansijskih i kadrovskih problema, ali danas klinika u Pirotu može da se pohvali novom opremom i stručnim kadrovima. Bile je problema uglavnom finansijskih, jer smo mi našu firmu za 70% platili smo 500.000 evra. To je bila, mislim, nerealna cena, smo platili mnogo više nego što trebalo, ali uspešnim zalaganjem svih radnika veterinarske klinike uspeli smo da isplatimo sav novac koji je država kupila, prodala u stvari, i sada već 3-4 godine ne dugujemo ništa, tako da sad je mnogo komotnije, mnogo lakše raditi. Sad imam jednu isto prijatnu čast, radnici koji su pre privatizacije radili kod nas i otvorili su svoju ambulantu Pivet, počeće od 1. aprila, odnosno od 1. maja da rade kod nas, tako da ćemo biti jači još za dvojicu iskusnih stručnjaka. Do nekih sela u kojima su vlasnici stoke koja treba da bude vakcinisana se stiže veoma teško. Ovih dana završavamo vakcinaciju pasa protiv besnila. Juče smo dobili uputstvo, od 1. aprila počinjemo sa vakcinacijom goveda protiv nodularnog dermatita, od 1. maja vakcinaciju goveda i ovaca protiv plavog jezika. Sutra imamo epizootološki sastanak u Nišu i na tom sastanku bit će detaljnije razrađen plan akcije. Verovatno u toku dermatita ili u toku plavog jezika, to ćemo sutra da vidimo, radit ćemo i tuberkulizaciju goveda i vađenje krvi na brucelozu kod goveda i vađenje krvi kod ovaca. Pri veterinarskoj klinici u Pirotu posluje i ambulanta za male životinje, u kojoj je moguć ultrazvučni pregled, rentgenski pregled i svi hirurški zahvati. U amfiteatru Mlekarske škole u Pirotu danas je održano predavanje o proizvodima sa oznakom geografskog porekla. Ovo predavanje organizovano je u okviru akcije Osnažimo male, koja je deo projekta koji finansira Evropska unija. Predavanje o temi proizvodi sa geografskom oznakom porekla za poboljšanje položaja malih poljoprivrednih gazdinstava organizovano je u okviru projekta Osnažimo male. Jedan od različitih aktivnosti jeste i da edukujemo i proizvođače i potrošače šta zapravo donose oznake porekla, kakav benefit mogu imati za razvoj našeg sela. Predavanju su prisustvovali i poljoprivredni proizvođači zainteresovani za sertifikaciju proizvoda sa geografskim poreklom. Goran Ranđelović bavi se pčelarstvom više od 30 godina. Bavim se pčelarstvom. Ipak sve što se neka novina čuje, sve ide u korist. Koliko dugo se bavite pčelarstvom? Pa bavim se od 85. godine pčelarstvom. Imam negde oko 100 košnica. Plasiramo
i na pijaci i ovako sa strane kad ima izvoz. Prvi ovlašćeni korisnik oznake geografskog porekla Pirotskog kačkavalja od kravljeg mleka je mlekarska škola. Direktor škole kaže da je cilj predavanja osnažiti male proizvođače. Da mala poljoprivredna gazdinstva koja još nemaju zaštićenu svoju robnu marku, da oni krenu u taj postupak sertifikacije i da shvate značaj samog tog postupka. Mi smo ovde apsolutno možemo reći posrednici i oni koji će usmeriti male proizvođače i dati im konkretne informacije kako u zašto i na kraju sam postupak, rekao smo, za te proizvode brendirane. O značaju sertifikacije proizvoda sa geografskom oznakom porekla govorili su proizvođači nekih sertifikovanih proizvoda, poput leskovačkog ajvara, futoškog kupusa i fruškogorskog lipovog meda. Ono što smo mi iz udruženja Futoški kupus shvatili možda malo ranije od svih, jeste da nam je vrlo bitno to povezivanje sa našim korenima, da nam je vrlo bitno da se okupimo svi koji pričamo takve priče, prosto da pokušamo i da doprinesemo jednoj slici koja može biti naša lična karta ili karakteristika ljudi koji žive na ovim prostorima. Fruška Gora ima potencijale koji su mnogo veći od sadašnje proizvodnje, međutim mi moramo da rešimo neke probleme s kojima se sudaramo, da obezbedimo plasman tih proizvoda na mnogo bolji način. U tome očekujemo da pre svega država koja se zalaže za proizvode sa povišenom vrednosti nam pomogne i državne institucije. Pre tri godine osnovan je i Savez proizvođača tradicionalnih srpskih proizvoda Original Srbija, korisnika oznake geografskog porekla i onih koji su u postupku ustanovljenja zaštite proizvoda. Trenutno imamo 10 članica Saveza. Ja se nadam da će Pirotski kačkavalj koji ima oznaku imena porekla da će također pristupiti. Nadam se da će primjer Pirotska kobasica i kolege koji to rade pokrenuti proces zaštite i proces sertifikacije, imaju kapacitete, imaju mogućnosti. Trebamo uzeti primjer, na primjer, Italije, Francuske, Austrije, koje dosta prepoznaju te proizvode kao nacionalne proizvode, oni tu štite svoju tradiciju i predstavljaju svoju tradiciju. Akcija Osnažimo male deo je projekta Održiva poljoprivreda za održivi Balkan koji finansira Evropska unija. Međunarodni sajam turizma u Nišu počinje sutra i trajeće do 31. marta, održava se u hali Čair. Ove godine sajam će okupiti oko 130 izlagača iz zemlje i inostranstva. Najavljene su i brojne prateće manifestacije, od sajmova gastronomije i vina do izložbe suvenira. Ulaz na sajam bit će besplatan, a detaljnije ovoj manifestaciji u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. Gde na letovanje ove godine? Na more, planinu ili u neku od domaćih i stranih banja? Dilemu može da reši ovogodišnji 19. Međunarodni sajam turizma u Nišu. Počinje u četvrtak u hali Čair, a svoje ponude prezentovaće rekordnih 130 izlagača. Imaćemo gosti iz Crne Gore koji se predstavljaju ove godine na sajmu, Republika Srpska, naravno i grad Banja Luka, i svi veći turoperateri Srbije će nuditi svoje programe i aranžmane sa sajamskim popustom. Paralelno sa sajmom turizma biće održani i sajmovi suvenire i gastronomije. Posetioci će moći svakoga dana da degustiraju vina i specijalitete Južne Srbije. Miris i ukus juga će biti promocija Niša, a miris i ukus same destinacije, pa ćemo tako imati i muzičke ansamble iz Grčke, iz Guče, iz Bele Palanke naši susedi će predstaviti svoju banicu i tako dalje, da sad ne navrajem, ali će biti zaista interesantno i ono što je najvažnije, moći će i da se proba. Sajam turizma trajaće od 29. do 31. marta. U četvrtak i petak sajam će biti otvoren od 10 do 19 sati, a u subotu od 10 do 17. Ulaz na sajam biće besplatan. Sada govorimo o temama iz oblasti kulture. Izložba mozaika Via Diagonalis otvorena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić. Izloženi su radovi autora iz Srbije i Bugarske. Rimski vojni put Via Militaris povezivao je Rimsku imperiju sa Malom Azijom, a tim putem prenosile su se i kulturne vrednosti. Mozaik je u Rimskom carstvu bio dominantna likovna tehnika u slikarskom izrazu. Određene radionice umjetničke su putovale tim putem i donosile svoje uticaje, svoj način rada itd. I u to vrijeme
kasne antike. Najinteresantnija u likovnom smislu tehnika jeste bila mozaik. I namjera ovog projekta jeste da poveže sve te zemlje na jedan novi način, kroz kulturu, kroz objedinjavanje kulture i kroz otkrivanje našeg zajedničkog nasljeđa, to je nasljeđe Vizantije, istočnog hrišćanstva, nasljeđe koje je izuzetno dragocjeno danas, jer ako ga inkorporiramo u savremene tokove i na taj način ih oplemenimo, dobit ćemo jedan potpuno novi, autentičan likovni izraz. Predstavljene su različitosti dve mozaičke likovne škole, bugarske i srpske. Radovima savremenih likovnih umetnika koji se bave ovom drevnom tehnikom konstruiše se duhovni mozaik Balkana, kaže Petar Bujošević. U radovima bugarskih kolega vidi se, to je odmah uočljivo, jedna ekspresija u boji, puno korišćenja smalta, to je ova mozaička pasta koja nosi jarke boje, onako jedan izuzetno jak izraz koji se bazira na upotrebi jarkih boja onako. A s druge strane, ova beogradska škola koristi smirene boje, koristi prirodne materijale, teži nečem sasvim drugom u mozaiku, zato su ovdje figuracije u bugarskoj školi, a u beogradskoj je jedna smirena apstrakcija i to geometrijskog tipa. Međutim, ona nije formalna i sterilna, nego u sebi nosi jednu dubinu i mogli bismo reći nešto od zaumnog i metafizičkog. Izloženo je 30 radova. Izložba Via Diagonalis otvorena je u galeriji Čedomir Krstić do 4. aprila. U osnovnoj školi Sveti Sava obeležen je Dan društvenih igara. Za predškolce iz vrtića Neven, Crvenka pa i Prvomajski cvet, učenici 4. razreda pripremili su predstavu, a potom je organizovano i druženje predškolaca i đaka uz društvene igre pripremljene za decu uzrasta do 7 godina. Ove aktivnosti, u kojima je učestvovalo više od 100 mališana, organizovane su s ciljem da se budućim đacima na zanimljiv način predstavi škola. Konferencija pod nazivom Doba digitalne transformacije biće održana u subotu 31. marta. Konferenciju organizuju Ćilim Tech, Gradska uprava Pirot, Ugovorna okružna privredna komora Pirot i Slobodna zona Pirot. Cilj konferencije je promocije i približavanje kreativne industrije, IT sektora, marketinga i digital marketinga mladima i predstavnicima privrednih subjekata u Pirotu. Govorit će se o položaju lokalnih zajednica, preduzećima koja posluju na lokalnom i globalnom nivou, ali i o položaju pojedinaca u vreme četvrte industrijske revolucije. Konferencija počinje u 10 sati, a registracija učesnika počinje u 9 sati i 30 minuta. U 18. kolu Prve lige Srbije Radnički je danas doživeo težak poraz u Novom Sadu od Proletera. Domaćin je pobedio sa 5:1. Počasni gol za Bele postigao je Filipović iz penala. U narednom kolu, u nedelju, Radnički dočekuje u Pirotu ekipu Bežanije. Ova utakmica počinje u 15 sati i 30 minuta. Pirot je minula dva dana domaćin državnog školskog prvenstva u gimnastici za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola Srbije. Prvenstvo se održava u hali Kej. Takmičenje su organizovali Savez za školski sport Srbije i Savez za školski sport Pirota uz podršku gimnastičkog kluba Soko 2011. Drugog dana održavanja takmičenja nastupile su učenice osnovnih i srednjih škola iz cele Srbije kao i najbolje pirotske gimnastičarke. Za medalje se bori oko 300 učenika. Po kategorijama 1. do 4., 5., 6., 7. i 8. srednja škola, oko 30 takmičara predstavlja naš grad. Juče smo postigli kao sredina jako veliki uspeh. Drugo mesto ekipno osnovna škola Sveti Sava Pirot je uzela u sastavu Mihajlo Milošević, Nemanja Manić, Aleksa Todorović i Vanja Petrović, a Nemanja Manić se okitio srebrnom medaljom pojedinačno, što daje na većem uspehu cele ove organizacije. Najviše učesnika ima iz Vojvodine, iz Banatskog, Sremskog, Bačkog okruga, potom iz Beograda, par škola, centralna Srbija, zapadna Srbija, apsolutno smo svi kompletni danas i cela Srbija je u Pirotu, što nam je jako drago.
Vesna Ivanović iz Saveza za školski sport Srbije istakla je da je takmičenje organizovano na visokom nivou. Juče smo imali dečake, oko 120 dečaka iz cele Srbije, danas imamo oko 160 devojčica iz također cele Srbije. Domaćini, fenomenalni, svaka im čast, jako mi je drago što smo gimnastiku ove godine ovde održali, jer ovo nam je bila proba za predstojeće olimpijske igre 11. koje će 2020. biti u Pirotu. Jakob Matić, predsednik stručnog odbora Gimnastičkog saveza Srbije za mušku gimnastiku, istakao je da u Pirotu postoje odlični uslovi za bavljenje gimnastikom. Uslovi za organizaciju takmičenja su znatno bolji. Tu su neke nove sprave, neke nove strunjače, koliko vidim, ali je to za neku ozbiljniju gimnastiku tipa takmičenja tako dalje još uvijek daleko od nekih boljih uslova vezano za to. Veliki broj dece iz Pirota učestvuje u celom sistemu gimnastičkog sporta unutar u Srbiji, a i pre svega ovo takmičenje koje se sada organizuje u Pirotu, mnoga deca koja takmiče za svoje škole su vežbala u gimnastičkom klubu Pirot. Tako da to pokazuje koliko ima energije i entuzijazma u Pirotu za stvaranje ozbiljnih rezultata. Gosti i učesnici ocenili su da je takmičenje odlična proba za olimpijske igre, čiji će Pirot biti domaćin 2020. godine. To bi bilo sve za današnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno večer.